Konkurs za sufinansiranje ili finansiranje projekata u oblasti digitalizacije kulturnog nasljeđa u Republici Srbiji u 2024. godini, koje je raspisalo Ministarstvo kulture, bio je povod da Narodna biblioteka Jefimija konkuriše sa projektom podizanje individualnih kapaciteta zaposlenih u biblioteci za rad na digitalizaciji zavičajnog fonda i stare knjižne i neknjižne građe. U okviru ovog projekta Narodna biblioteka Jefimija, pored nabavke novog skenera, dobila je sredstva za izdavanje antologije pisaca savremene srpske proze, ističe direktor ove ustanove Veroljub Vukašinović. Povodom obeležavanja velikog jubileja 70 godina od osnivanja gradske biblioteke u Trsteniku, mi smo imali ove godine veliko razumevanje Ministarstva kulture, tako da smo dobili sredstva po tri konkursa. Znači, prvi i najznačajniji projekat je najnovija verzija integrisanog skenera za digitalizaciju knjiga i bibliotečke građe, koji nam pruža izuzetne uslove za dalji proces digitalizacije koji smo mi već započeli pre nekoliko godina, ali sada zaista sa ovim skenerom spadamo u red biblioteka koje imaju najmoderniju tehničku opremu i to će se svakako odraziti na dalju digitalizaciju. Inače, naša biblioteka ima veoma bogate fondove i poklon zbirke koje su veoma pogodne za digitalizaciju i korišćenje na taj način bibliotečke građe. Drugo što je izuzetno značajno i da kažem čime se mi sada i ponosimo, to je ovo izdanje antologija pisaca savremena srpska proza. U pitanju su pisci koji su učestvovali u proteklih 40 godina u Trsteniku na ovoj manifestaciji kojom je priređivan književni portret, počevši od Miodraga Bulatovića do Vuleta Žurića, koji će biti gost na ovogodišnjim susretima 1. novembra. Da ne pominjem koja su sve to velika imena, i Pavić, i Dobrica Ćosić, i Tišma, i svi naši najveći pisci. Znači, oni su ovde zastupljeni sa pojedinom pričom ili odlomkom iz romana, kada je u pitanju Dobrica Ćosić i Slobodan Selenić. Knjigu sam ja priredio u saradnji sa profesorom doktorom Mihajlom Pantićem, koji je također jedan od autora u ovoj knjizi. To smo dobili po konkursu za kapitalna izdanja, a također smo dobili i redovna sredstva za štampanje najnovijeg broja zbornika savremena srpska proza, broj 36, koji će izaći sada u toku oktobra. Dakle, ukupna sredstva od Ministarstva kulture za ovu godinu su u iznosu od 1,5 milijuna dinara. Da kažem da je u nabavci ovog velikog skenera učestvovala i opština Trstenik sa ozbiljnim delom sredstava. Nabavljena oprema će Narodnoj biblioteci Jefimija omogućiti da se uz već postojeću u rad na digitalizaciji uključi veći broj ljudi, da se posao obavlja brže i kvalitetnije, kao i da se urađeno bolje predstavi javnosti. Ovaj projekat podrazumeva obuku za rad na sajtu i na obradi i postavljanju digitalizovane građe.